Prva licitacija je propala. Niko se nije prijavio, ali ni raspitivao o avionu vlade Republike Srpske. Minimalna ponuđena cijena bila je oko 318.000 maraka. Javnim pozivom bilo je predviđeno da će licitacija biti održana samo pod uslovom da budu dva kvalifikovana učesnika. Direktor Vazduhoplovnog servisa Srate Nilići nije želio da govori o detaljima licitacije ni bilo čemu što ima veze sa avionom koji je ponuđen na prodaju. Vaša kuća objavlja da avion nestaje, da je ukraden, da je neko maznao par. Vi sad pitate kako ide licitacija. Znači mora ići demant, nije nesto, nije ukraden. 2014. godine Srpska demokratska stranka zatražila informaciju od tadašnjeg ministra saobraćaja Njedeljka Čubrilovića o tome gdje je završila vladina Cessna jer tvrdili su da je taj avion izvan Republike Srpske i da ga neko želi nelegalno prodati. O avionu starom 38 godina i o tome šta se do sada čekalo ne želi da govori ni predsjednik Republike Srpske. Nelegalno stacije imaju vode Vazduhoplovni servis raspisao je 11. maja i drugu licitaciju. Novi pokušaj prodaje cesne C500 bit će u narednih mjesec dana. Ukoliko ne bude zainteresovanih za kupovinu, avion bi mogao na otpad ili da se negdje postavi kao eksponat. Ministri u vladi Srpske kažu da se na sjednicama vlade o ovom pitanju nije govorilo. Na redovnim sjednicama, ja bar gdje sam bio, nije bilo toga te priče. Postojići avion kojim raspolaže vlada je dosta stari avion i njegova tržišna vrijednost nije takva ni blizu onih ulaganja koja bi svako onaj ko bi bio kupac takvog aviona imao da bi ga sposobio saobraćaj. Kako sada stvari stoji avion vlade Republike Srpske predstavlja problem jer nema gdje da stoji. Jedno vrijeme bio je i van granica Republike Srpske. Nakon remonta bio je u hangarima u Austriji gdje je plaćena visoka zakupnina. Nakon duže vremena i upozorenja iz Austrije avion je vraćen u Banja Luku. Cessna C500 za letenje je osposobila kompanija Sky Srpska. Nakon što je kompanija ugašena, o avionu niko nije vodio računa. Čak nije bilo jasno ni u čijoj je nadležnosti. Ministarstva saobraćaja, vlade ili aerodinu aerodroma. Avion je na kraju završio u vlasništvu vazduhoplavnog servisa Republike Srpske. Mi ne imamo odgovoran za one ljude koji raspolažu državnom imovinom, tako u slučaju u prodaje ovog aviona. Dakle, trebalo je na vrijeme prodati avion da kada ima određenu vrijednost i ne bi došli sada u situaciju da neće niko se zainteresu za taj avion, s obzirom da je star i da nije u funkciji. Možda je interesantno da bi trebalo, ako se ne proda taj avion, poslati ga na Trebinjski aerodrom. Zato će početkom juna u Republiku Srpsku stići novi višenamjenski helikopter za koji se vlada krajem prošle godine zadužila za 9,4 miliona maraka. Iz helikopterskog servisa su nam potvrdili da su vazuhoplovni inženjer, dva mehaničara i pilot otputovali u Filadelfiju gdje će biti obavljen tehnički pregled i prijem. Višenamjenski helikopter, kako su ranije rekli u helikopterskom servisu, biće će korišćen prije svega za medicinsku evakuaciju. Servis će imati mogućnost da radi složenije stvari sa dva pilota, a u tenderu je je navedena i oprema za gašanje požara, zatim i oprema za rad sa specijalnim jedinicama policije i dizalica koju sada nemaju.